Izbori 2016. Predizborna hronika. Demokratski front je u Tivtu održao promotivni skup gdje su liderove partije pozvali građane Boke da budu dio promjena koje slijede. Tamo je bio kolega Goran Ćetković. U Tivatskom domu kulture održan je predizborni skup Demokratskog fronta. Okupljenim građanima obratili su se lokalni partijski funkcioneri i pozvali sve prisutne da glasaju Demokratski front, kako bi Crna Gora izvršila nužne reforme i krenula u boljitak. Večer, Tivćani, je li gotov? Naravno da je gotov. To i on zna. To vidite i vi. Svaki dan možete da primijetite kakva je panika u pitanju, kako podgrijava atmosferu, pravi praktično referendumsku atmosferu kako smo imali zadnji put prije 10 godina. Zove ljude da dolaze iz svih krajeva svijeta, plaća karte, ne pita koliko. Ali niti on ima dovoljno para, niti on ima dovoljno sigurnih glasača da pobijedi armiju, mi ili on vojske. Tražimo od Hojtija i američke ambasadorke da nam daju transkript razgovora koji je on imao sa predstavnicima opozicije ili onih koji kažu da su opoziciona grupacija, a učestvuju na ovim izborima. Želimo da znamo o čemu su oni to razgovarali. Ako on to ne uradi, tražimo od tih predstavnika i lidera tih političkih partija da kažu o čemu su razgovarali sa predstavnicima američke ambasade i američke administracije. Mi se borimo protiv bolesnog sistema koji je napravio Milo Đukanović i koji se zasniva na vladavini krupnog kapitala, krupnog kriminala i vrha Demokratske partije socijalista. Taj bolesni sistem zasnovan na korupciji uništio je crnogorsku privredu, razorio crnogorska preduzeća, razorio sistem vrijednosti, ono što je najteže što je uradio, napravio je da se svi sada građani u Crnoj Gori stide poštenog i časnog rada. Jer vi, Tivćani, znate da nema stabilnog razvoja bez proizvodnje. Nema održive ekonomije bez stvaranja nove vrijednosti. Od trgovine, od uvoza, od potrošnje, od zaduživanja, od toga nema održivog razvoja. Da protjeramo organizovani kriminal i da ne strepe ljudi u Kotoru i u Tivtu da li će ih neko ubiti od sukobljenih raznih kriminalnih struktura. Dakle, imamo važan posao i ja ne sumnjam da ćete vi uložiti energije. Imamo lokalne izbore u Kotoru, imamo lokalne izbore u Budvi. Ovdje u Tivtu velikom snagom našeg Demokratskog fronta moramo u potpunosti demantovati onaj rezultat i krađu na lokalnim izborima. Sad se broji samo ova. Zato, da ne dužim, samo da vas još jednom pozdravim, ohrabrim, osnažim i kažem da ćemo sada svi da idemo u Budvu, jer tamo treba da podržimo našu lokalnu listu, tamo treba da prenesemo poruke Budvi. Mi živjeli! Crnoj Gori ne treba nestabilnost, već mirna promjena vlasti do koje se može doći na mudar način, olovkom i demokratijom. Poručeno je sa konvencije Velike koalicije Ključ koja je održana u Plužinama. Nosilac liste Miodrag Lekić je rekao da se Ključ bori za demokratsku slobodu, a da je predio pive dobrim dijelom odavno osvojio tu slobodu. Jedan od lidera Ključa, Srđan Milić, je rekao da su zajednički imenitelj SMP-a, URE i Demosa ljubav prema Crnoj Gori, prema porodici i činjenica da ne mrze nikoga. Šta to zajedničko ima Demos, Građanski pokret URA i Socijalistička narodna partija? Imaju ljubav prema Crnoj Gori, imaju ljubav prema porodici, imaju ljubav prema onome što nas čeka. Ne mrzimo nikoga, niti nas interesuje bilo ko. Previše velikih zadataka je pred nama da bismo mogli svoj život posvetiti mržnji prema bilo kome. Da smo dokazali svima, pa i onima koje valjda ljutimo zbog toga što dobro stojimo, a koji kažu za sebe da su opozicija, da ne treba da brinu. Ako oni nešto ne mogu da završe, završit ćemo mi. Neka udaraju, ja sam se juče i prekjuče osvrtao na njih. Pivljani bi rekli, neka udaraju, imaju i po kome.
Na mladost se može udariti, ali mladost se nikada ne može pobijediti, poručuje lider Demokratske Crne Gore Aleksa Bečić. Dok su drugi prepisivali svoje liste sa prošlih izbora, mi smo ponudili novu generaciju političara. Dok drugi rade za dnevnicu, mi radimo za ideju. Dok drugi žive od politike, mi živimo za politiku. Dok drugi govore o prošlosti, mi pričamo o budućnosti. Dok drugi govore o zamišljenim protivnicima države, mi im iz Budve poručujemo novim izborima pobjedit će program, ideje i ljudi, a ne podvale, neistine i podjele, rekao je Bečić na konvenciji u Budvi. 16. oktobra se brani Budva od organizovane kriminalne grupe čiji je vjenčani kum Milo Đukanović. E zato moramo, zato je naša obaveza da vratimo dušu Budve, da vratimo kult ovoga grada, jer mi moramo pobijediti ne zbog nas, već zbog Budve i zbog naše djece. Socijaldemokratska partija vratit će državu i Kotoru stabilne i poštene ruke, poručuje lider SDP-a Ranko Krivokapić. On je na predizbornom skupu u Kotoru rekao da se državi sada mora vratiti sadržina nakon što je vraćen okvir. Vratili smo okvir države, ali sad joj moramo vratiti sadržinu. Mi smo se borili da budemo oni koji služe narodu, a ne koji naređuju narodu, rekao je Krivokapić, poručuje da će Kotor ustati kao što je ustao 1941. godine. Kao poslije zemljotresa dolazi kraj onima koji su zloupotrijebili volju naroda, rekao je Krivokapić. Osvrnuo se i na situaciju oko Luke Kotor i istakao je da to jedina privatizacija koja je poništena, jer je 1998. godine kada je ušao u vladu SDP vratio gradu Kotoru. Lider socijaldemokrata i nosilac liste na predstojećim parlamentarnim izborima Ivan Brajević poručuje sa tribine u Gusinju da Crnu Goru treba da vode oni koji je vole, a socijaldemokrate i ljudi koji su osnovali socijaldemokrate nikad u svom političkom životu nisu napravili ništa protiv najviših državnih interesa Crne Gore. Iznad socijaldemokrata postoji samo nešto veće, a to je naša država Crna Gora, naglasio je Brajović. Sa jedne strane imate bivše i sadašnje lidere Demokratskog fronta koji su bili i ostali prijetnja državi Crnoj Gori zato što su to ljudi koji se ne bore za smjenu ove vlasti, nego se bore protiv same države. Sa druge strane imate naše bivše partijske drugove, a glas za njih je glas za Demokratski front, za bivše i sadašnje lidere Demokratskog fronta, zato što su oni toliko politički odlutali da su spremni da prave paktove i sa crnim đavolom, ne bili makar za nijansu povratili pozicije iz kojih su prije nekih godinu dana otjerani. Demokratska partija socijalista je ponudila da nastavi da vodi Crnu Goru putem stabilnosti i napretka, da u sljedeće 4 godine završi proces pregovora s Evropskom unijom i stvori uslove za punopravno članstvo, poručuje lider te partije Milo Đukanović na konvenciji u Kotoru. Naša konkurencija, aktualna opozicija u Crnoj Gori, ponudila je da se Crna Gora vrati natrag, da se vrati u vrijeme prije 21. maja 2006. godine. Prema njegovim riječima, opozicija takvim najavama poručuje da želi da poništi odluku o crnogorskoj nezavisnosti. Oni danas vjeruju da Crna Gora ne može sama i da ne može donosi pametne odluke o svojoj budućnosti. I danas vjeruju da će bolje o nama odlučivati neko sa strane i čini mi se da su sada potegli i svoj završni posljednji adut umjesto one adrese iz našeg susjedstva sa koje su nam nudili da slijedimo njihove strateške interese. Danas nam nude sa druge adrese, sa, rekao bih, još jedne veće zemlje, iz još jedne mnogoljudnije zemlje, naše slovenske braće, da mi slijedimo njihove interese i da je to valjda nešto najbolje i najpametnije što bismo mogli uraditi za svoju budućnost. Ja bih rekao, opet, nažalost, vrijeđaju naše dostojanstvo, ovog puta vrijeđaju i našu pamet, pokušavaju da nas obmanu, da nije istina ono što mi vidimo, nego bi trebali povjerovati da je istina ono što oni pričaju, a mi zapravo golim okom vidimo da je u igri ogroman novac kojim se zapravo želi kupiti budućnost Crne Gore. Kupiti ono što je najsvetije i najvrednije za nas i što nećemo dozvoliti ni po koju cijenu. Izbori 2016. Predizborna hronika.